أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ما سمعت من الآثار شيئا مما لم يبلغه عقلك نحو قول رسول الله صلى الله عليه وسلم قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن عز وجل وقوله إن الله ينزل إلى السماء الدنيا وينزل يوم عرفة وينزل يوم القيامة وإن جهنم لا يزال يطرح فيها حتى يضع عليها قدمه جل ثناؤه وقول الله تعالى للعبد إن مشيت إلي هربلت إليك وقوله خلق الله آدم على صورته وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت ربي في أحسن صورة وأشباه هذه الأحاديث فعليك بالتسليم والتصديق والتفويض والرضا ولا تفسر شيئا من هذه بهواك فإن الإيمان بهذا واجب فمن فسر شيئا من هذا بهواه ورده فهو جهمي ومن زعم أنه يرى ربه في دار الدنيا فهو كافر بالله عز وجل كاج إمام بربهاري سي شتو قد بوديش چو إز قرآن إلي سنة الله بصنيك صلى الله عليه وسلم شتو نموجه تفوي mozak, tvoj razum, da shvati, biva ti obaveza da se pokoriš tome, da se predaš, da povjeruješ u to, da kakvoću toga prepustiš Allahu subhanu wa ta'ala i da budeš zadovoljan. Znači četiri stvari, da se predaš, da čvrsto u to vjeruješ, da pitanje kakvoće, kako, a? Prepustiš Allahu i da budeš zadovoljan s time. Kao na primjer, riječ Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su srca robova između dva prsta od prstiju Allaha subhanu wa ta'ala. I također da Allah subhanu wa ta'ala se spušta na zemaljsko nebo. I da se spušta na dan Arefata. I da se spušta i da će se Allah subhanahu wa ta'ala spustiti na sudnjem danu i da će neprestano se puniti džehennem, biti bacanu stanovnici džehennema, džehennemlije u džehennem, sve dok ne bude Allah subhanahu wa ta'ala stavio svoje stopalo u džehennem. I također riječi Allah subhanahu wa ta'ala u hadithi kudsi, ako budeš moj robe išao prema meni, ja ću trčeći, šta? Prema tebi. I također, da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio Adama u njegovom, šta? Liku. I također, riječ Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam svoga gospodara u najljepšem liku. Ovakve tekstove, bilo Kur'ana, ili sunneta Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nemoj tumačiti na osnovu svoje strasti, kako ti misliš, jer u ovo je obaveza vjerovati. Ko bude protumačio nešto od ovoga po svom mišljenju, po svom nahođenju, ili bude odbio, on je džehmija. I ko bude tvrdio da je vidio Allaha na dunjaluku, biva nevjernikom u Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta ovo znači? Braćo moja draga, obratimo pažnju. Allah subhanahu wa ta'ala je spustio Kur'an. I naravno sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem je šta? Od vahja, od objave. Allah je spustio Kur'an i većina ajeta je poznato i jasno, razumljivo. Kao što kaže Allah azza wa jal, huvallazi anzala alejka alkitaba minhu ajatun muhkamatun hunne umul kitab, wa uharu mutešabihat. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ti je spustio knjigu, dio ajeta iz te knjige su jasni, muhkemat. Znači, razumljivi su, čak običan svijet, običan narod može da razumi, šta želi Allah subhanahu wa ta'ala da kaže, da razumi vanštinu tih ajeta. I većina ajeta je takvi.
Međutim, imate ajete koji su manje jasni, koji ne može svako da razumi, koji ne može svako da shvati. Jeste razumjeli? Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a fitne wa ibtigha'a ta'wili." A oni u čijim srcima je bolest, koji su skloni skretanju sa pravoga puta, oni, obratimo pažnju, oni slijede ove manje jasne ajete, čaprkaju oko njih. Čovjek, vjernik, zna temelje i slijedi, šta? Ove jasne ajete. A kad mu dođe nešto nejasno, on te nejasne ajete ili nejasan propis ili nejasan hadif za njega vraća na što? Na ono što zna. I kaže: Allah to zna. Allah najbolje to zna. Obrate pažnju, preda se, pokori se, vjeruje u to čvrsto, ne odbija. Jel to rekao Allah? Jel to rekao Allah u poslanicu svom vjerodostojnom hadisu? Ne odbija. I pita učenjake, jer Allah džanu kaže: "Oma ja'lamu ta'wilahu illa Allah." Ne zna te ajete, značenje tih ajeta, osim Allah subhanahu wa ta'ala, وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّ كُلُّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا. A oni koji imaju znanja na osnovu kirajeta jednog, i na osnovu zastajanja ili nezastajanja, može se shvatiti da učenjaci znaju značenje tih manje jasnih ajeta. Jer je Allah uzdigao. I znaju i razumiju učenjaci, pogotovo, naravno, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je protumačio i protivsirio Kur'an. I nakon toga, ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pogotovo ashabi kojima je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem posvjedočio značenje, odnosno razumijevanje, znanje Kur'ana, poput Ibn Abbas radi Allahu ta'ala anhuma. Obratimo pažnju, braćo. Ovo je odgovor na sve šubhe koje čovjeku eventualno dođu. Znači, općenit odgovor, kažu učenjaci, na sve šubhe koje ti dođu po pitanju bilo kojeg propisa, bilo kojeg akaidskog pitanja. Što ne znaš, što ne razumiješ, možda ćeš negdje pročitati nešto što ti nije jasno. Šta ćeš reći? Vjerujem u to, predajem se. Nećeš odbiti. Nećeš reći: "A, ja to ne znam, to nije tačno." Ili ovako, ili počneš po svom nahođenju da ti radiš. Ne, ne, ne. To je odgovor općenit na šubhe, na svaku šubhu. Povjeruju to, ako je vjerodostojno, reci to od Allaha subhanahu wa ta'ala: "Ja to ne znam." Allah najbolje zna. Pitaj učenjake. Fas'alu ahla dhikrin kuntum la ta'lamun. Pitajte učenjake ako vi ne znate. Ali da odbiješ ili da ti tumačiš po svom nahođenju, braćo moja draga, zabranjeno. Skrenčeš s pravog puta. Skrenčeš sa pravoga puta. Zato te često puta ćete vidjeti kako Allah subhanahu wa ta'ala iskuša čovjeka. Ovamo imaš mnoštvo dokaza da Allah subhanahu wa ta'ala se uzvišio iznad arša, na primjer. I onda dođe ajet koji je manje jasan. I čovjek, pored mnoštva ajeta koji jasno i nedvosmisleno upućuju da Allah subhanahu wa ta'ala se uzdigao iznad arša sa svojim bićem, on se uhvati za nejasan ajet, koji su učenjaci opet protumačili i protefsirili i spojili. Jel razumijete? Pitanje maijeta, pitanje bivanja Allah subhanahu wa ta'ala sa svojim robovima i tako dalje. Tako da odgovor na općenit, na svaku šubhu koja ti dođe, kažeš: vjerujemo to od našeg gospodara, prihvataš to, ne odbijaš, kakvoću i značenje toga prepuštaš Allahu subhanahu wa ta'ala. Poput haditha Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam: "Qulubul ibad bejnu uzba'ini min asabi ar-Rahman." Gdje Allah poslanika sallallahu alaihi wa sallam kaže da su srca robova između prstiju Allaha subhanahu wa ta'ala. Braćo, u ovom hadisu je potvrda da Allah subhanahu wa ta'ala ima šta? Prste, koji nisu ničemu slični. Koji nisu ničemu slični. Lejse ke mitli šej. Ništa Allahu subhanahu wa ta'ala nije slično. I Allah subhanahu wa ta'ala ničemu ne sliči. Kakvoća? Šta? To zna Allah. Šta ćemo raditi? Predamo se, prepustimo se, kažemo: u redu. Drugo, vjerujemo u to, čvrsto vjerujemo u to. Kakvoća
tih prstiju kome prepuštamo? Allahu subhanahu wa ta'ala, mi ne znamo. Naš um ne može to shvatiti. Ne može to onaj objasniti. I ne odbijamo to. I ne tumačimo po svom navođenju. A s druge strane, jer iz toga proizilazi da je Allah subhanahu wa ta'ala srca svojih robova dodiruje. Proizilazi li iz toga da Allah subhanahu wa ta'ala svojim prstima, koji nisu ničemu slični, dodirne ljudsko srce? Znači li to? Znači li to ili ne znači? Ne znači, braći moja draga. Ne znači, to je akida hulul. To je panteističko učenje. Allah subhanahu wa ta'ala, Allahova ruka, Allahovi prsti nisu, dodirnuli ljudsko srce. Ne, braću. Jeste razumjeli? Allah subhanahu wa ta'ala je iznad arša. Allah poslanik sa sveme kaže da su naša srca među prstima Allaha subhanahu wa ta'ala. Hadis vjerodostojan. Kažu učenjaci, ne znači kad se kaže u arapskom jeziku između da mora biti dodirnuto to. Zar Allah džanu kaže وَسَحْهَرَ السَّحَابِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Allah subhanahu wa ta'ala počinio je oblake između nebesa i zemlje. Između nebesa i zemlje. Oblaci su između nebesa i zemlje. Dodiruju li oblaci zemlju? Ne dodiruju. Dodiruju nebesa, ali su između. Tako isto, znači, ne znači i ne proizilazi iz značenje iz ovog haditha, ako Allah subhanahu wa ta'ala drži naša srca među svojim prstima, da i Allah dodiruje. Da Allah dodiruje, ljudska srca, ne znači to. Jel shvatate? Kaže se u arapskom jeziku, Bedri je između Mekke i Medine. Bedri je između, Mekke i Medine. Kolika je razdaljina između Bedra i Mekke? Kolika je razdaljina između Bedra i Medine? Ali se kaže da je Bedr između, Mekke i Medine. Tako i u ovom slučaju, način izražavanja u arapskom jeziku, ne proizilazi iz toga da Allah subhanahu wa ta'ala svojim prstima dodiruje ljudska srca, ali vjerujemo, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da su naša srca između prstiju Allaha subhanahu wa ta'ala. O kakvoći toga, mi ne raspravljamo i ne tumačimo ovako ili onako. Zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem moli Allaha subhanahu wa ta'ala: Allahumma ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik ili ala ta'atik, učvrsti moje srce u pokornosti tebi. Također hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: inna Allaha yanzilu ila sama'i dunya, doista se Allah spušta na zemaljsko nebo. Doista se Allah subhanahu wa ta'ala spušta na zemaljsko nebo u zadnjoj trećini noći. Allah subhanahu wa ta'ala se spušta, braćo moja draga, na zemaljsko nebo i pita: meni je du'uni fe estejib leh, ima li neko da me moli, da upućuje dovu u zadnjoj trećini noći, pa da mu ja prihvatim dovu. Meni je stagfiruni fe agfira leh, ima li neko da zatraži od mene istigfar, oprosta za svoje grijehe, pa da mu ja oprostim grijehe. Ima li neko da traži nešto od mene, pa da mu ja to dam. Allah doziva. I vjerujemo, braćo moja draga, da se Allah subhanahu wa ta'ala spušta na zemaljsko nebo, nama najbliže je nebo, u zadnjoj trećini noći. Vjerujemo u to, predajemo se, čvrsto vjerujemo u to. Ne tumačimo to da se spušta, Allahova milost. Ne tumačimo, jer Allah šanu kaže, jenzilu rabbuna, Allah poslani kaže, jenzilu rabbuna, naš gospodar se spušta. Nije rekao spušta se Allahova milost. Nije rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spušta se ova ili ona, ovo ili ono svojstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Braćo, Allah subhanahu wa ta'ala se spušta na zemaljsko nebo. Ne pitamo o kakvoći. Čvrsto vjerujemo u to. Ne tumačimo prenesenom značenju. Ne odbijamo taj hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao što kaže Allahu poslanik također da se spušta Allah azza ve džel na dan Arefata, spušta se također na zemaljsko nebo.
kao što se će Allah subhanahu wa ta'ala se spustiti na sudnjem danu. Spustit će se Allah subhanahu wa ta'ala radi čega? Radi polaganja računa njemu. Radi pitanja, radi obračuna. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًا صَفًا. Doće tvoj gospodar, meleki će tada biti u safovima. Braćo moja draga, niko neće progovoriti. Svi će šutjeti. Niko neće moći, niko neće smjeti da progovori. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَ إِذٍ ثَمَانِيَةٍ. Kad se bude nebo raspuklo, pojavit će se arš Allaha subhanahu wa ta'ala, koga će nositi 8 meleka, nosioci arša. Pojavit će se duhan. Pojavit će se duhan. I onda sići će Allah subhanahu wa ta'ala, spustit će se Allah subhanahu wa ta'ala radi obračuna sa svojim robovima, radi polaganja računa njemu. To je akida ahli sunnata wal jamaa. Ne prenosimo, ne tumačimo u prenesenom nekom značenju ovo ili ono, ne. Prihvatamo to, čvrsto vjerujemo u to, ne odbijamo to, zadovoljni smo ti ime. Kakvoća to, kako, na koji način će se Allah subhanahu wa ta'ala spustiti? Svakako da to ima svoju kakvoću, jeste razumjeli? Jer ehli sunne wal džemaa ovdje obrate pažnju, ne negira kakvoću, kakvoća ima. Kakvoća ima, jer sve što god postoji, ima svoju kakvoću. Ali značenje te kakvoće, ne pitamo o njoj i prepuštamo kome? Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, da će džehennem, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, džehennem će neprestano govoriti, kao što Allah spomenuo, hadmin mezid, ima li još? Braćo moja draga, sve dok ne bude Allah subhanahu wa ta'ala stavio svoje stopalo, koje nije ničemu slično. Allah subhanahu wa ta'ala ima stopalo. Allah subhanahu wa ta'ala ima nogu. Tako je došlo u tekstovima sunnete Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I neprestano je kada će se početi džehennem da skuplja, sve dok ne bude reklo dosta. I više niko neće moći ući u džehennem, gotovo. Ostaće za uvijek stanovnici džehennema u džehennemu. Kako, na koji način? Ne pitamo, ali vjerujem u to da će Allah subhanahu wa ta'ala, kad svi stanovnici džehennema uđu u džehennem i kad svako onaj ko bude trebao izaći iz džehennema, da će Allah subhanahu wa ta'ala na takav način, gotovo, učiniti, stavit će svoje uzvišeno stopalo, došlo je predaja. Također, da će staviti nogu, došla je izraz ridžl. U hadisima Allahu poslanika su sad nogu, Allah najbolje zna kakvoću svojih svojstava. Noga koja nije ničemu slična, braćo moja draga, nakon toga džehennem više neće moći nikoga primiti, gotovo. Također, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mada ima Barbahari preneo u značenju hadis, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da uzviše Allah subhanahu wa ta'ala rekao, men eta ilaje, mešen, etejtuhu hervaleten, ko mi bude došao hodajući, ja ću njemu doći, šta? Žurno, trčeći. Hervale, ova osobina Allah subhanahu wa ta'ala, braćo moja draga, priznajemo je, prihvatamo je. Kako, na koji način, mi to ne znamo. Ali, je li trčanje Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je spomenut u hadisu kao trčanje čovjeka, uzvišen je Allah da liči o svojim stvorenjima. Tako da, braćo moja draga, kažu učenjaci, da je značenje ovog hadisa, neprestano će čovjek raditi dobra djela i neprestano će nalaziti nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala za svoja djela. Više nego što čovjek može šta? Uraditi. I ovome je osobina Allaha subhanahu wa ta'ala, kako je spomenuo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Također da Allah subhanahu wa ta'ala stvorio Adama alejhi selam na osnovu svog, pazite. Šta?
lika, izgleda. Hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je jedan od hadisa koji inače Ešarije, Maturidije, stavljaju pred ehlu sunne vel džemaa da im odgovore šta znači ovaj hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Braćo moja draga, u ovome je potvrda da Allah subhanahu wa ta'ala ima šta? Izgled, ali koji nije ničemu sličan. Jel razumijete? Bilo je učenjak od ehlu sunneta wal džemaa koji su bili dugo godina učenjaci, savremeni učenjaka, koji su pokušavali, bili zaustavili se po pitanju ovog hadisa, pokušali alegorično da prenesenom značenju, da tumače. Jedno od tumačenja koje je bilo, također koji su učenjaci spominjali, da znači da Allah subhanahu wa ta'ala stvorio Adama, šta? Na osnovu svoga izgleda, to jest šta? Njegovog izgleda, Ademovog alejhi selam izgleda. Što nije to značenje vanština, ne može nikako biti vanština, značenje šta? Ovog hadisa. Kažemo, braću moja draga, ovaj hadis je vjerodostojan i priznajemo ga, prihvatamo ga, kakvoću toga, mi ne znamo, prepuštamo to Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem također, isto značenje, ra'aytu rabbi fi ahsani sura. Vidio sam svoga gospodara u najljepšem izgledu, u najljepšem liku. U najljepšem liku. Braćo, brate, pažnju. Filozofi, apologetičari, oni ne smiju uopće da raspravljaju oko ovih stvari. Ne smiju uopće u tom smislu da pričaju na ovakav način. Nego sve u prenesenom značenju govore. Oni na kraju krajeva nisu sigurni. I ne smiju da potvrde da Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje biće. Razumite li? Jednom od njih, sjećam se, suštini fakulteta islamske nauke ovdje, i mi nešto smo pričali, ja spomenem, reku, biće Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, auzubillah. Reku, što? Šta je problem? Kaže, znaš ti da upitu da li Allah subhanahu wa ta'ala ima biće svoje. La ilaha illallah. Kaže me njemu, šta će Isa alejhi selam reći na sudnjem danu? Šta kaže Allah u Kur'anu? Ta'lamu ma fi nafsi, wa la a'lamu ma fi nafsik. Wa anta Allah, innaka anta a'lamu al-ghuyub. Ti znaš šta je u meni, a ja ne znam šta je u tebi. Nefs, Allah subhanahu spominje za sebe, nefs da ima. Razumijete, biće. I spominje odnosu na Isa alejhi selam da je nefs, biće. I spominje sebe, Allah subhanahu wa ta'ala, šta da je biće. Pa ja njemu kažem, kako može biti biće? Iz toga ne proizilazi da je biće Allaha kao biće Isa alejhi selam. Svetate li? Allah šanu to potvrđuje u Kur'anu. Kaže, ne. Kaže, to može biti kufr Allahu, to može ovo. Uopće, da li Allah šanu ima svoje biće? Pa, ako nema biće, on nešto, to ne postoji. Šta ti obožavaš? Koga ti obožavaš? Kakav je tvoj Bog? Kako je to božanstvo kojim ti padaš na seždu? Jel, razumijete o čem se radi? Kako je to biće koji nema osobine? Koji ne čuje? Koji ne vidi? Koji ne smiješ reći da vidi? Koji ne smiješ reći da se čuje? Koji ne smiješ potvrditi? Pa iz toga proizilazi, braćo moja draga, da je vanština Kur'ana kufra Allahu azze wa džel. Iz toga proizilazi da su hadisi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kufr Allahu. Kad bude upitao Allah subhanahu wa ta'ala što si rekao da imam biće. Veću gospodar, ti si rekao za sebe u Kur'anu. Ti si rekao, ja ti potvrđujem ono što ti rekao. Isa a.s. ti potvrdio. I to da budem bolji, pametniji, od Isa a.s. Obratite pažnju. Tako da ćete naći pogrumetane, naći ćete i kontradiktorne, razbacane, ne razumiju u šta vjeruju na kraju krajeva. Jel, shvatate? Zato je po pitanju Tevhidul Esma wa Sifat najveće razilaženje i najveće rasprave i najveće nedoumice. Za razliku od ehli sunneta wal džemaa koji su postavili pravila, prihvatamo sve ono što je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala, od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, idemo za Kur'anom i za sunnetom, a nemoguće je da vanština Kur'ana, da vanština sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bude šta? Zabluda, da bude kufr Allahu subhanahu wa ta'ala.
Idemo za Kur'anom shodno onome što Allah hoće i kako Allah subhanahu wa ta'ala želi. Idemo za sunnetom Allahu poslanika sa sve shodno onome što poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi. Jer on najbolje zna, Allahu poslanik najbolje zna šta želi Allah subhanahu wa ta'ala da kaže. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna o sebi i obavijestio nas je o sebi u Kur'anu i opisao se sa osobinama. I mi potvrđujemo te osobine. Ne upoređujemo ga sa njegovim stvorenjima. Ne tumačimo drugačije. Ne mogu ja doći sada i reći značenje toga je to i to. Na osnovu čega? Da je bilo to značenje. Pa valjda bi Allah subhanahu wa ta'ala onda objasnio. I naćete onda kontradiktorno drugim onda stvarima. Naćete i kontradiktorne. Kažu nema arš prijestol. Oni negiraju da postoji arš, kao prijestolje Allah. Svatate li? Kao stvorenje Allah. Oni tumači kao da je to snaga ili moć ili tome slično. Pa dobro, kako ćeš onda protumačiti hadis Allahu poslanika sa selam na sudnjem danu kad se Musa alejselam, kad Allah subhanahu wa ta'ala bude proživio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer prvi nas kim će se rasijepiti kabur i ko će biti proživljen ko? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, osnovu hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, kad budem šta progledao, već ću ugledati iz Musa alejselam. Zašto? Da se drži, zašto? Drži se za arš Allah subhanahu wa ta'ala u hadisu. Pa šta ćete ovdje? Hoćeš reći drži se za moć Allaha, da se drži za snagu? Pa razumijete li? Jel shvatate o čemu se radi? Šta ćemo sa mnogim drugim hadisima, sa mnogim drugim ajetima, gdje ne podnosi i ne prihvata alegorično tumačenje? Nikako ne možeš ga protumačiti, prokomentarisati onako kako si htio izbjeći, da ne uporediš Allaha sa njegovim stvorenjima. Oni mnoge stvari na osnovu razuma, ne slažem se sa razumom, kaže, ne može tu biti razumom. Ko kaže da ne može biti razumom? Zašto? Zašto Allah u subhanahu wa ta'ala ne potvrdiš da ima ruku? Zašto? Šta je razlog? Kaže, uporedićemo ga sa njegovim stvorenjima. Ko kaže da ćeš uporediti Allaha sa njegovim stvorenjima? Ko kaže to? Ko kaže? Ako ti Allah subhanahu wa ta'ala na dunjaluku pokazao razliku između ruke i ruku njegovih stvorenja, i sve se zove ruka, i noge slona, i noge mrava, i noge čovjeka, i znanja čovjeka, i znanja drugih bića, gdje postoji razlika, pa još je preći onda da bude razlika po pitanju tih osobina između Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovi stvorenja. Zato, braćo moja draga, te šubhe, takve, kažemo, odbacujemo na ovakav način, prihvatajući sve što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čvrsto vjerujemo u to, prepuštamo kakvo će Allahu i šta? Zadovoljni smo sa tim. Ako bude potvrdio ili bude tvrdio da vidi Allaha ili da je vidio Allaha na dunjaluku svojim očima, šta? Učinio je kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači da dođe čovjek i kaže, ja sam vidio Allaha. Šta je to? Kufr Allahu azza wa jal. 34. tačka. Wal fikratu fi Allahi bid'a li qawli Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tafakkaru fi l'halqi wa la tafakkaru fi Allah. Fa inna l'fikrata fi Rabbi tabdahu ash-shakka fi l'qalb. Razmišljati o Allahu je novotarija. Shodno hadithu Allahu poslanika sallallahu alayhi wa sallam, razmišljajte o stvorenjima, a nemojte razmišljati o Allahu. Jer je razmišljanje o Allahu subhanahu wa ta'ala ubacuje sumnje u srcu. Braćo moja draga, razum ima svoje ograničenje. Nije dovoljno čovjeku samo razum. Jer da je bilo dovoljno čovjeku razum, ne bi Allah subhanahu wa ta'ala slao poslanike, ne bi slao Allah subhanahu wa ta'ala objavu. Ne može čovjek spoznati Allah subhanahu wa ta'ala svojim razumom. Bilo je potrebno da Allah subhanahu wa ta'ala pošalje poslanike gdje nema između onoga s čime su došli poslanici, između objave, kontradiktornosti sa tvojim zdravim razumom. Ako ti dođe nešto kontradiktorno između Kur'ana ili vjerodostojnog sunneta sa tvojim razumom,
napadni i optuži svoj razum, nemoj napadati Kur'an i Sunnet Allahov poslanika. Kod njih je suprotno, kod filozofa je suprotno, on napada i objavu. On napada i objavu, a kažu naš razum je u redu. Subhanallah. Mašallah, tvoja pamet, toliko siguran si u nju da je dobra, a napadaš Kur'an i Sunnet Allahov poslanika. Imam Dari mi kaže, dajte mi dva vjerodostojna hadisa, koja vama izgledaju kontradiktorna da vam ja neću spojiti. Dajte dva kontradiktorna hadisa. Zato kaže Allah šanuk, وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُ فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Da je Kur'an od nekoga drugoga mimo Allaha, našli bi mnogi kontradiktornosti. Nema kontradiktornosti između dva ajeta. Nema kontradiktornosti između dva ajeta. Nema kontradiktornosti između dva vjerodostojna hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njemu dođi, crijevo nalijevo, skonta sebi, nije humano da ti potopiš mušicu. Kad padne, jednim krilom nam potopiš, i druga ti kaže, to je onaj, nije to blago prema životinjama, nije humano prema životinjama. Šta je rješenje, šta ćemo onda vratiti, kaže, nije vjerodostojan hadis. Hadis u muslimu. Kako će biti hadis u muslimu? Kaže, ne može to moj razum prihvatiti da je to mogao Allah poslanici sa mnom, šta? Da je to mogao Allah poslanici sa mnom red. Braćo moja draga, koja je to vjera? Koje je to prihvatanje vjeri na takav način? Što se ne slaže s mojim razumom, što se ne slaže sa mojom strašću, ne prihvatamo ono što je srodno, što može prihvatiti moj razum, ja to prihvatam. Pogrešno. Šejh Usame Tejmije je zato napisao knjigu. Imam knjigu od 5 tomova, ali štampana je, koliko sjećam, u 11 i 12 tomova. Odbijanje kontradiktornih stvari, odbijanje kontradiktornih stvari između razuma i objave. Znači, gdje je želio da pokaže, da dokaže stvar da nema kontradiktornih stvari. Nema kontradiktornosti između zdravog razuma i šta? Objave, između objave. Kod kršćana ćete naći kod godošte kod diktorne stvari. Od samog vjerovanja, od suštinskih stvari, akide, gdje ne mogu da shvate. Jer treba ubijediti ljude da je 3 jednako 1. 1 šta je jednako 3. To treba ljude ubijediti. Treba biti budala pa to shvatiti. Odnosno prihvatiti. Prihvatiti, halalde. Znači, to je silovanje, to je zulum, nepravda. Zašto Allah naziva širk zulumom? Zato što je nepravda, to je silovanje zdravog razuma. Znači, neko te siluje. Ubacujete stvari koje nisu prirodne za shvatiti, za razumjeti. Ne možeš shvatiti ti da je Bog općio sa Marijemom. To ne možeš shvatiti. Kako će Bog općiti sa ženom? Kakva je to vjera? Razumijete? To treba ljude ubijediti. I tako dalje. S te strane u islamu toga nema. Ali, što ti nije jasno, što ne razumiješ, pitaj. Ima neko ko zna, tebi je nejasno, ali ima neko kome nije nejasno. Ima neko ko zna, ko je shvatio, ko je razumio. Kome Allah subhanahu wa ta'ala nije srce zaprljao grijesima kao meni i tebi. Zato su ashabi čistog srca bili. Daleko više se bojali Allaha subhanahu wa ta'ala, nema poređenja u odnosu njih i nas. Klonili se grijeha. Allah subhanahu wa ta'ala im otvorio, razumijeli, shvatili i pojasnili. Zato nemoj se puno truditi. Braćo, što se tiče vjere, sve je rečeno. Sve je rečeno. Tvoje je samo da, šta? Pitaš i da slijediš. Sve je rečeno. Sve je rečeno. 35. tačka. وَعَلَمْ أَنَّ الْهَوَامُ وَالسِّبَعَ وَالدَّوَابَ نَحْوَ الذَّرُ وَالذُّبَابُ وَالنَّمْلُ كُلُّهَا مَأْمُورَةٌ وَلَا يَعْمَلُونَ شَيْئًا إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ تَعَالَى. Znaj da insekti, zatim divlje zvijeri, druge životinje, poput recimo mrava, poput mušica, komaraca i tako dalje, sve te životinje su podčinjene, bivaju vođene, usmjeravane od strane Allaha subhanahu wa ta'ala i ne radi ništa osim sa dozvolom uzvišnog Allaha. Braćo, ko je nadahnuo pčelu? Ko je nadahnuo da na takav način proizvodi tvar
med u kojoj se nalazi lijek za čovjeka. Ko je nadahnuo da pravi na takav način kuće i da proizvodi u njima med? Ko je nadahnuo sve te životinje? Ko je nadahnuo mrave da organizuju takav život? Ko je nadahnuo sve životinje općenito? I sve to je Allah subhanahu wa ta'ala počinio čovjeku. وَسَحْلَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِنْيَا. Sve je Allah subhanahu wa ta'ala radi čovjeka stvorio, tu mu počinio. Pripremio zemlju za život. Pripremio zemlju za život. Zamislite, braćo, to je zemlja, da je zemlja sva brdovita. Da nema nigdje ravnice. Zamislite da je sve kamen. Zamislite. Ako znaš ovu stvar, da svaka životinja, sve što god postoji, sve je pod voljom Allaha subhanahu wa ta'ala, onda nemoj da se čudiš. Kad kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, ko dođe men nezele menzilen, fa kal, a'udhu bi kelimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kad dođeš na neko mjesto, dođeš u kuću da stanuješ, ili dođeš da kampuješ, eško, nemojte zaboraviti proučiti dovu, da kaš, utječem se Allahu subhanahu wa ta'ala, sa njegovim riječima potpunim, od svakog zla koje je stvorio. Nećeš ti moći naškoditi ništa. Nemoj se brinuti za zmiju, nemoj se brinuti za divlje zvijeri, za ovo. Braćo, sve počinjeno. Vjerodostojna predaja od sluge Allahov poslanika, ali sam našao u jednoj knjizi, neki dan nasmijao sam se, koja je prevedena na bosanski jezik. I spominje se, kaže Sefina. Sefina u arapskom znači onaj brod. Svatate, brod. Ali nije Sefina tu, u ovoj predaji došlo kao Sefina brod, nego to je ime čovjeka, sluge Allahov poslanika sa sebem, koji se izgubio od vojske. Allahov poslanika sa sebem. Pa je naišao pokraj lava i rekao, o lave, kaže, ja sam sluga Allahov poslanika, odvedi me do vojske Allahov poslanika. Gdje, pogledaj, Allah počinju, naredi. Vraća. I odveo ga je, odnio ga je na sebi do vojske Allahov poslanika. Nažalost, čovjek je preveo je brod Allahov poslanika. Nema nigdje uveze, nema nikakve logike. Odakle, kako je? Jeste. I čudni ima stvari, zaista smiješni stvari u prevodima. Isto, još sam prije na par dana tog slučaja našao isto veoma smiješnu stvar, gdje zaista ljudi koji prevodi moraju malo obratiti pažnju, moraju obratiti se malo na tefsir, na značenje, naći šerh hadith ako hoćete, ako ti nije nešto jasno, pogledaj, otvori knjigu, zaista da ne bude tako smiješno, odnosno nakaradan prevod, jer ta knjiga može ostati 20, 30, 50 godina, 100 godina. Doće neko pa će sutra gledati, pa će vidjeti koliko je sati. Treba čovjek ipak koliko toliko da povede računa emanetu. Tako da kažemo, braćo, sve je počinjeno Allahu subhanahu wa ta'ala i sve biva šta? Vođeno, sve biva vođeno, biva usmjeravano. Sve biva usmjeravano, nemoj misliti da se išta, da išta urade bez dozvoli Allahu subhanahu wa ta'ala. I bez njegove naredbe. Sve. To je Allah subhanahu wa ta'ala, braćo moja draga. To je veličina Allaha, to je moć Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve počinjeno, predano pod naredbom Allaha azza wa jal. 36. tačka. Wal imanu bi anna Allaha kad alima ma kana min awvali dehru, wa ma lam yakun, wa ma huve kain. أحصاه وعده عدا ومن قال إنه لا يعلم إلا ما كان وما هو كائن فقد كفر بالله العظيم. I obaveza je, braćo moja draga, vjerovati da Allah subhanahu wa ta'ala zna sve ono što je bilo od početka vremena. I ono što nije bilo. I ono što biva. Allah je sve to obuhvatio. I sve zna. Ko bude rekao da Allah ne zna osim ono što je bilo i ono što je sada, da ne zna znači šta će biti dalje, učinio je kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. Braćo, Allah subhanahu wa ta'ala zna ono što je bilo. Zna ono što je sada, sadašnjost. Zna budućnost, što će biti. Zna Allah subhanahu wa ta'ala ono što nije bilo.
Što nije bilo, ali kad bi bilo, kako bi bilo? Obratite pažnju, jer Allah subhanahu wa ta'ala znanja je potpuno savršeno, nema nikakve krnjavosti niti manjkavosti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže za nevjernike na sudnjem danu kad budu ugledali džahnem i kad budu vidjeli sve šta je istina, a zatražit će od Allah subhanahu wa ta'ala da budu vraćeni na dunjalu pa da ponovo žive. A da Allah kaže, šta? وَلَوْ رُدُّ لَعَادُ لِمَنُهُ عَنُ. I kad bi ih vratili na dunjaluk, on bi opet radili isto ono što su i radili, radili bi ono što im je bilo zabranjeno. Opet, nepopravljiva priroda, jer Allah subhanahu wa ta'ala zna njihovo stanje. Znači, ste razumijeli? U ovom ajetu je šta dokaz? Ono što nije bilo, Allah zna. Kad bi bilo, kako bi bilo? Kad bi bilo vraćeno na dunjaluk, Allah neće vratiti na dunjaluk, gotovo. Ali kad bi ih vratio, Allah zna šta bi bilo. Jeste razumijeli? Imate više dokaza u Kur'anu za ovu stvar što Ehlus Sunne vel Džemaa kaže, ono što nije bilo, kad bi bilo, kako bi bilo, to Allah subhanahu wa ta'ala zna. I pojavili se ljudi, maša Allah, još u vremenu Abdullaha ibn Mas'uda, od Abdullaha ibn Omera radijallahu ta'ala anhuma, prvi hadis odmah, u Muslimu sahihu. Pojavili se ljudi u Iraku koji kažu, nema kadera, nema sudbine, nema odredbe, Allah ne zna šta će biti. Stvari unf, onako, spontana, dešava se. Allah zna šta je bilo, kažu Allah zna šta je sada. Do ovog trenutka, a šta će biti? Ne zna Allah, auzubillah. Kaže Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, poručite im. Ja sam čisto, ne odričim se. Pogledajte, kufr Allah subhanahu wa ta'ala. Ja se odričim, a od njih, poručite im kad bi ne znam koliko udjelili, neće Allah od njih to primiti. Allah ne prima djelo od nevjernika. To su, braćo moja draga, to su, braćo moja draga, ko? Ko tako kaže? Koja sekta? A? Kaderije, jest. Kaderije. Oni kažu, a? Allah zna šta je bilo, Allah zna šta je sada, ali Allah ne zna budućnost. To su kaderije, kaderije koji negiraju na takav način, kader negiraju znanje Allaha subhanahu wa ta'ala, kako se zovu još? Jesu oni nazvani međusijama ovog ummeta? Ha? Šta? Jesu nazvani? Ha? Jesu, nazvani su međusijama ovog ummeta. Zašto su nazvani međusijama ovog ummeta? Kao da su, braćo moja draga, učinili dva boga. Učinili su čovjeka, jer oni kažu da čovjek kreira, shvatate, kao da je čovjek stvoritelj svojih dijela. Razumijete? Učinili su čovjeka bogom kao Allah subhanahu wa ta'ala na takav način. Jer ako Allah subhanahu wa ta'ala nije odredio, ako ne upravlja Allah subhanahu wa ta'ala čovjekom, ako Allah subhanahu wa ta'ala ne upravlja, šta? Ljudskim dijelima. Ako Allah subhanahu wa ta'ala nije stvoritelj ljudskih dijela, kako oni govore, šta je to? Onda čovjek stvoritelj svojih dijela i na takav način izlazi iz Allah subhanahu wa ta'ala vjere. Zato je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao da su međusije ovoga ummeta. Došli su druga krajnost, a koji se zovu, kako? A? To. Ne, džebrije. Džebrije. Od džebr. Koji prisiljavaju čovjeka, kažu, čovjek ništa ne stvara. Čovjek nema nikakvog uticaja na svoja djela. Sve ti Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Sve. Prisiljen si da radiš. Nema slobodne volje. Isto kao propeler. A? Ona na vjetrenci. Okreće se kako vjetar puše. Tako i čovjek radi što mu Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Svatate li? To je druga krajnost. Uvijek je sunnet, braćo moja draga, u svim meselama gdje? Sredina. U meseli imana, u meseli Allahovi svojstava, u meseli pitanju kadera, u mnogim meselama. Uvijek je sunnet šta? Između dvije novotarije, između dvije krajnosti. Uvijek je sunnet šta? Između dvije krajnosti. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Tako smo vas i šta učinili? Sjedišnjim ummetom. I došao Ehlus Sunne vel Džemaa, ali to je pitanje kadera koje će kasnije doći, došao Ehlus Sunne vel Džemaa i spojio tekstove. I to da je Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah je stvorio i vas i vaša djela. Jeste razumjeli? Ali je spojio i tekstove koji govore i to da čovjek isto tako radi. I da snosi odgovornost za svoja djela. Jel razumijete? Tako da Allah subhanahu wa ta'ala sve zna, u tome i ono što je bilo
Kad bi bilo kako bilo, odgovor kome? Kome? Kaderijama, odgovor kaderijama. Ako bude rekao da Allah subhanahu wa ta'ala znači ne zna šta će biti dalje dok se ta stvar ne desi, a učinio je kufr Allahu azze wa jel. 37. tačka. Wala nikaha illa bi waliyyin wa shahidi 'adlin wa sadaq qalla wa kathur wa man lam yakun laha waliyyun fa sultanu waliyyun man la waliyya la. I nema braka osim sa dozvolom staratelja i dva svjedoka koja su pravedna i bez mehra, svejedno malo ili mnogo. Ako nema staratelja, onda je sultan staratelj onom ko nema staratelja. Ovo je odgovor, braćo moja draga, šijama koji vide brak mut'u, koji vide brak bez staratelja, bez svjedoka, uz dogovor na određeno vrijeme. Odgovor rafidijama, jer ehl sunna wal jamaa uslovljava braku, stavlja od šartova braka staratelja, zatim dva svjedoka pravedna, a kada nema žena staratelja, svejedno zbog toga što staratelj ne može da bude zbog kufra Allahu subhanahu wa ta'ala, na primjer, gdje Allah lišanu kaže وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا, Allah neće dati nevjernicima da budu iznad vjernika, sve kad bi htio, staratelj ne može da bude, ili tome slično, onda je staratelj sultan. Kadija onda biva u islamskoj državi, biva vladar ili njegov zamjenik, kadija, sudija, biva taj koji će sklopiti brak. A što se tiče naših prostora, fetva islamskih učenjaka, da to uradi neko iz islamskog centra ili da uradi neko ko ima nekog udjela u davi oko koga se ljudi okupljaju, ili s druge strane imam džamije i tome slično. Ste razumijeli? Tako da je ovome odgovor rafidijama. Wa idha talaqa ar-rajulu imratahu thalathan faqad harumat alayhi la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Ako bude čovjek razveo ženu tri puta, ona mu postaje haram. Sve dok ne bude se udala za drugoga čovjeka, pa on bude razveo i tek onda da je ovaj prvi ponovo oženi. Jer znate da je razvod braka dva puta, talaku mertan, talak razvodi dva puta, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, pa onda nek čovjek nakon toga ili neka je zadrži još ili neka je pusti, a ako je nakon toga razvede, fela tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, nije mu više dozvoljena nakon trećeg razvoda braka dok ne bude šta udala se za nekoga drugoga. Ko bude uz dogovor samo onako, uz dogovor da je oženi ženu koja je razvedena tri puta, talaku ba'in, to se zove posuđeni jarac, kao što znate, posuđeni jarac, da čovjek, u fiku se tako zove, da čovjek se dogovori, muž taj koji je razvio ženu tri puta sa nekim da je oženi i da spava sa njom, i nakon toga da je razvede, zove se u fiku tako, tejsunu se, posuđeni jarac. Allahu poslanik je to prokleo, tog čovjeka, i ono ko radi, i kome se radi, koga je unajmio, koji je dogovorio sa njim, i njega Allah subhanahu wa ta'ala prokleo. Razumite, to je zabranjeno od velikih grijeha. La'anallahu al-muhallale wal-muhallalah. Allah je prokleo jednoga i drugoga čovjeka. Svatate li? Tako da je, i ovo spada, kažemo, u akajsku, šta? U akajsku meselu, jer postoje sekte koje ne vide to. Ehl sunne wal džema jasno vjeruje na osnovu kur'anskog ajeta da je to tako, da se Allah nagradi.